Pratite Novi dan, jutarnji program N1 televizije kao i svakog petka i ovaj put smo uživo u Bonu. Naš, pa uslovno rečeno, domaćin u narednim minutama je Mehmet Smajić sa Deutsche Welle. Mehmede, dobro jutro, kako si? Dobro jutro, Alma, tebi svim gledateljkama i gledateljima iz Bona. Hvala na pitanju, odlično. Kako si mi ti, kako dežurna ekipa? Hvala na pitanju, odlično, kao i uvijek. Ne ureklo se, nadam se da će tako biti narednih dana, godina, kako to već ide. Mehmede, Bosna i Hercegovina je ovih dana tema njemačke javnosti. Konstituirano je novo predsjedništvo Bosne i Hercegovine, balkanska ruta kroz Bosnu i Hercegovinu, ali tu je i jedan kulturni događaj za koji se u Bosni i Hercegovini i ne zna mnogo. O čemu je riječ? Pa, Alma, Samir Čorkadi, koji je od početka bio dio organizacijskog tima tog kulturnog događaja, kaže da je to festival koji nije samo namijenjen ljudima iz Bosne ili Zapadnog Balkana, već ljudima koji su generalno zainteresovani za film. Dakle, riječ je o petom filmskom festivalu koji se, kako gradonačelnik Botropa, koji je i pokrovitelj festivala, Bernd Tischler, kaže, želi skrenuti pažnja na probleme, izazove i mogućnosti ljudi, jer, kako to on kaže, rat, protjerivanje, bijeg, imigracija, ali novi početci, izgradnja, novo poticanje razvoja, dalji razvoj struktura, sve to utiče ljude na Zapadnom Balkanu, baš kao i ljude koji su se usudili započeti novi život u novoj zemlji. Inače, organizator filmskog festivala koji se održava u Botropu, udruženje akcija Živjeti i učiti u Bosni, vidi ovo kao priliku za jedno umrežavanje aktera, kako to oni kažu, koji mogu pružiti podršku, a i ove godine, kao i recimo zadnje dvije godine zbog pandemije, gledalci će imati priliku da pogledaju 23 kratka filma, i to online, dvije specijalne projekcije i dvije projekcije u gradskoj svečanoj dvorani. Valja napomenuti ovdje recimo da Udruženje filmskih radnika Bosne i Hercegovine je partner festivala, a Elma Tataragić, Melina Alagić i Asija Krsmanovi su selektori filmskih priloga, dok recimo Neira Latić Hulusić, članica žirija, čiji će film Ćafir također biti prikazan, kaže da je jako važno da se, kako to ona ističe, naši filmovi prikazuju i našim ljudima koji trenutno ne žive u Bosni, jer tu je i dalje jedna lokalna publika, samo na drugoj adresi, a ovakav festival daje autorima priliku da se predstave stranoj i domaćoj publici, a kao što sam rekao, filmovi se od 19. do 27. ovog mjeseca mogu pogledati putem interneta, i to besplatno. A Mehmede, koliko generalno ima Bosne i Hercegovine u Njemačkoj, odnosno koliko se među građanima porijeklom iz Bosne i Hercegovine osjeća taj bosansko-hercegovački duh? Za 7 dana, naredni petak, tačno je 25. novembar, Dan državnosti Bosne i Hercegovine. Palma, bosansko-hercegovački duh se osjeća i jednom prilikom je jedan poznanik u Bosni i Hercegovini, kada sam mu govorio upravo o aktivnostima i patriotizmu bosanaca i hercegovaca u Njemačkoj, rekao, pa dobro, vi ste veći patriote od nas koji živimo u Bosni i Hercegovini. Ti si pomenula 25. novembar. On će u Njemačkoj biti zaista obilježen nizom manifestacija kako u diplomatsko-konzularnim predstavništvima, tako i udruženjima i vjerskim zajednicama. Recimo, Bosansko akademsko društvo Njemačke pod pokroviteljstvom konzulata u Frankfurtu će narednog petka, dakle 25. novembra, organizovati manifestaciju kojom će biti obilježen upravo Dan državnosti Bosne i Hercegovine. Riječ je o manifestaciji na kojoj će nastupiti brojne poznate ličnosti iz političkog, kulturnog, vjerskog, ali recimo i sportskog života. Generalna konzulica Bosne i Hercegovine u Frankfurtu, Višnja Lončar, mi je recimo rekla da se Bosanci i Hercegovci u velikom broju generalno odazivaju na manifestacije koje se tiču Bosne i Hercegovine i da postoji jedna neprekidna veza sa Bosnom i Hercegovinom, čija bi politika, kako to ona kaže, trebala biti što je više moguća jedinstvena i da temeljne vrijednosti i nacionalne interese budu prioritet na takav način, gdje ćemo recimo pronaći rješenja za sve probleme. Ona iz evropske perspektive, dakle odavde iz Njemačke, kaže da građani Bosne i Hercegovine imaju pravo na demokratske evropske standarde, jer Bosna i Hercegovina je u samom srcu Evrope i zemlje u koje uopšte idu narodi sa područja bivše Jugoslavije su građanske zemlje. Bosna i Hercegovina istorijski gledano jedna od država Evrope sa neprekinutom istorijom kao geopolitička cjelina. Tako da i ove godine, pogotovo dakle u ove dane novembra mjeseca, ali i decembra, neće manjkati Bosne i Hercegovine ovdje u Njemačkoj.
Lijepo je to čuti. Bez obzira na filmski festival, obilježavanje Dana državnosti Bosne i Hercegovine i druge pozitivne priče u vezi sa Bosnom i Hercegovinom, u Njemačkoj se i dalje naša zemlja posmatra kao siromašna, zemlja kojoj je potrebna humanitarna pomoć, odnosno pomoć njenim građanima. Još od početka rata u Bosni i Hercegovini su Nijemci organizovali razne humanitarne akcije, posebno pred božićne praznike. Da li se, Mehmede, nešto promijenilo? Nažalost, Alma, ne. I dalje postoji humanitarne akcije i apeli da se prikupi humanitarne pomoć građanima Bosne i Hercegovine. Recimo, Caritas samo u tri njemačka grada, tu su Ingolstadt, Eichstätt i Halbergsbom, već 20 godina provodi akcije prikupljanja paketa pomoći, paketa sa životnim namirnicama koji se dostavljaju porodicama, školama i institucijama u Bosni i Hercegovini. Bivši administrativni direktor Caritas ovog centra u Ingolstadtu recimo kaže da u nekim dijelovima, kako to on ističe, balkanske zemlje Bosne i Hercegovine vlada gorko siromaštvo, razlozi su visoka nezaposlenost, niske plate, korupcija i teški politički procesi, a neizvjesnu situaciju pogoršava i rast cijena energije i hrane zbog ruskog rata protiv Ukrajine. Posebno u problemima su, problemi su istaknuti u porodicama sa mnogo djece, kod starijih i bolesnih, a i ove godine se bar u okviru ove humanitarne akcije želi nastupiti tako da se prikupe namirnice, medicinska sredstva, invalidska recimo kolica, kreveti za njegu i mnoge druge stvari koje će do kraja godine biti transportovani u Bosnu i Hercegovinu. Ono što je zanimljivo je da se ova akcija u slobodnom prevodu zove kutija od banana. Naime, svi oni koji namjeravaju učestvovati u akciji pozivaju se da životne namirnice spakuju u kutiju od banana koju svakodnevno gledamo u supermarketima jer su one najprikladnije za transport. Malo sam iznenađena, moram priznati, apsolutno. Nekoliko njemačkih saveznih zemalja je najavilo ukidanje dosadašnjih mjera u borbi protiv pandemije koronavirusa. Neke su čak i ukinule da zaražene osobe moraju ostati u karantinu. Kakve su reakcije, obzirom da je Njemačka, koliko znamo i po tvojim izvještajima, ali i generalno, dosta strogo gledala na pandemiju? Pa, reakcije su ovdje podijeljene isto kao i pogledi na pandemiju. Recimo, četiri njemačke savezne zemlje koje su ukinule obavezan karantin za zaražene koronom navode da je to jedna nova faza u odnosu sa pandemijom i prelazak na endemiju. Recimo, zaraženim osobama se preporučuje nošenje maske i više samo odgovornosti. Njemački ministar zdravlja Karl Lauterbach je kritikovao ovakvu odluku koja je, kako to on kaže, nerazumljiva i da je ta odluka pogrešna. On kaže da ne postoji medicinski razlog, odnosno da ne postoji medicinski razlozi ukidanja izolacije, posebno ako uzmemo u obzir da se nalazimo pred talasom zimskih prehlada i infekcija. Posebno recimo jer građani moraju biti sigurni da se neće zaraziti na poslu. E sada, Savezna ljekarska komora također smatra da izolacija zaraženih osoba više nije potrebna jer su nesrazmjerna ograničenja slobode pogođenih osoba. Umjesto toga iz ljekarske komore recimo apeluju na ličnu odgovornost građana. Ono što još uvijek obavezno je nošenje FFP2 maske u bolnicama, staračkim domovima, ljekarskim ordinacijama kao i u sredstvima javnog prevoza. Doduše, u Baden-Württembergu i Hessenu, to su dvije njemačke savezne zemlje, su ukinute i te mjere, a negativan korona test je potreban samo još u bolnicama i nekim staračkim domovima. I za kraj, Mehmede, u nedjelju počinje svjetsko prvenstvo u fudbalu. Njemačka je jedna od zemalja koja glasno kritikuje domaćina Katar. Kakvo je raspoloženje u Njemačkoj? Ima li već fudbalske groznice? Alma, u Njemačkoj nema ništa od atmosfere tipične pred mundijal. Većina ljudi tvrdi da neće ni gledati utakmice. Recimo, prema rezultatima istraživanja javnog mnijenja, čak negdje oko 56% Njemaca kaže da neće gledati ni minutu fudbala u Kataru. Samo negdje 15% će gledati manje nego do sad, a 18% isto, a samo 2% više nego do sada. To su recimo statistike, odnosno ispitivanja javnog mnijenja. Međutim, od onih koji neće gledati, polovina navodi da se inače ne interesuju za fudbal, a druga polovina navodi kao razlog protest. Recimo, u Njemačkoj postoji ne postoji u stvari ni dašak euforije koja inače bude u oči mundijala. Nema automobila sa zastavama, skoro niko ne sakuplja one paninijeve sličice. Možda to ima veze i sa hladnim vremenom, ali dva najveća lanca, recimo sportskih butika, kažu da je prodato tek upola od broja dresova koje je prodat prije 4 godine.
Znači, u bojkot su se uključili brojni kafići koji inače prenosi, odnosno prikazuju fudbalske utakmice. Recimo, vlasnik jednog kafića u Kelnu, u kojem se tradicionalno gledaju nogometne utakmice, kaže da se utakmice svjetskog prvenstva u kafiću neće gledati, jer na taj način on želi staviti do znanja da se ne slaže sa ovim do srži korumpiranim sistemom FIFA, gdje se stvarno radi samo o novcu, a ljudska prava i fudbalska kultura nikoga ne interesuju. Da je Katar, je, kako to on kaže, kruna takve prakse, tlačenje žena, diskriminacija homoseksualaca, katastrofalni uslovi rada i tako dalje i tako dalje. Međutim, postoji glasovi koji kažu domaćin svjetskog prvenstva nije poznat od jučer, to se trebalo još davno pokrenuti jednu takvu kampanju, a sada treba obratiti pažnju na fudbal, na sport i na ono što on u stvari doprinosi čemu, a to je povezivanje ljudi. Tako i da pobjedi najbolji. Hvala Mehmede na ovim informacijama. Vidimo se narednog petka. Hvala i tebi i do narednog petka. Lijep pozdrav iz Bona. Lijep pozdrav iz Bona. Mehmed Smajić sa Deutsche Welle bio je sa nama. Uživo iz Bona.